Na proteklim takmičenjima iz svih 16 susreta odbojkaši Maglića izašli su kao pobjednici, što im je omogućilo da se okuju zlatom. Mnogo se radilo i borilo, ali su srcem i dobro uigranim vještinama osvojili odbojkaški vrh Republike Srpske. Recept našeg uspjeha, ta jedinstvo je ta sloga između igrača. Bilo je mnogo teških utakmica, mnogo teških gostovanja. To što smo imali svih 16 pobjeda ne dokazuje da je bilo lako, ali dokazuje da smo ipak bili najbolji ove godine. Uručen im je i šampionski pehar, koji je podstrek da snažno u narednoj takmičarskoj sezoni nastave i u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Kažu, volje i snage imaju, kojima i potkrepljuju svoja očekivanja. Evidentno je da ćemo morati se pojačati na određenim pozicijama. Nadamo se da ćemo uz pomoć opštine dobiti određena finansijska sredstva koje bi adekvatno utrošili na dovođenje jednog ili dvojice igrača i time bi sigurno obezbijedilo opstanak Premijer ligi, što nam je prevashodni cilj. U posljednjem 18. kolu u ovoj sezoni sastali su se sa odbojkašima Majevice, koji su pretposljednji na prvoligaškoj odbojkaškoj tabeli. Rezultat 3:0 za Zlatne momke odbojke Republike Srpske. Želim da čestitam još jednom ovako javno momcima na fair i korektnoj igri. Zaslužili su da uđu u Premijer ligu i već 2-3 godine čekaju to i svaka im čast. Upućeni u Fočanske sportske prilike kažu, šampionima Srpske svaka čast i u dijelu koji se odnosi na računicu. Kada se sve stavi na papir, oduzme i sabere, nevjerovatno zvuči da su sve pobjede izvojevali bez naknada. I sa 40.000 maraka iz opštinskog budžeta za prošlu godinu, koju su dijelili sa svim selekcijama u klubu. Tako je bilo i u prethodne dvije sezone kada su bili vice šampioni Srpske. Status Premijer ligaša trebalo bi da povoda sponzorima da podrže skromne, vrijedne, a duhom i zlatom okovane snažne Fočake. Svaki grad ima nekog sponzora vezan za elektroenergetski sektor ili slično. Foča, nažalost, nema. Ovo što nam opština daje, to su sredstva sa kojim se mi, da kažem, provlačimo, po znacima navoda. Momci su igrali stvarno bez naknada, ali su imali uredno prevoz, ishranu prilikom putovanja. Uručene su im i medalje i novčane nagrade. Odbojkaši vjeruju da će biti i onih koji mogu odriješiti kesu i pomoći im da sijaju na odbojkaškom tronu u ovom dijelu Evrope.